Prema izveštaju COVID ambulante Paraćinskog doma zdravlja, prošlog petka je obavljeno 10 prvih i 17 kontrolnih pregleda, kao i 7 seroloških testova. Takođe je urađeno 8 uzorkovanja za PCR test. Tokom vikenda nije bilo testiranja i broj pregleda je opao, pa je u subotu bilo 8 prvih i 5 kontrolnih, a u nedelju samo 7 prvih pregleda. Svi rezultati PCR testova rađenih tokom protekle nedelje stigli su tokom vikenda i među njima je jedan koji potvrđuje prisustvo virusa COVID-19. Sa ovim pozitivnim rezultatom, od početka oktobra do danas u opštini Paraćin registrovana su samo 2 pacijenta pozitivna na virus korone.